Odgovarajući na pitanje o brojnim prigovorima i prijavama u vezi sa održanim izborima, Kajganić je rekao da je tužilaštvo BiH nadležno za predsjedništvo i parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine kada je reč o prijavama u vezi sa opštim izborima po prigovorima Centralne izborne komisije BiH. Tužilaštvo radi i na predmetu prijava preko CIK-a kao i po brojnim prijavama koje podnose CIK i svi ostali, dodao je Kajganić. I CIK i druge institucije i pojedinci su dostavili određeni broj prijava. Ja se ne mogu sada trenutno izjasniti o broju tih prijava. U jednom periodu znam da je bilo nekih 27 prijava koje smo dobili. Međutim, svakodnevno dolaze prijave i građana i političkih partija i na kraju krajeva informacije CIK-a. Mi zajedno radimo po svim tim prijavama. Suština je da sve te prijave su dostavljene u rad.